Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Infoplus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme. Ovo su vijesti dana za 23. avgust. Poslanici pokreta Evropa Sad bez komentara na temu formiranja vlade. Očigledna je namjera mandatara Milojka Spajića da formira vladu sa minimalnom podrškom u parlamentu, ocijenio je u izjavi za Adria televiziju politički analitičar Vladimir Pavićević. Savjeti struke i iskustva naših sugrađana, kako se rashladiti u ljetnim danima. Sjutra u Crnoj Gori pretežno sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura od 25 do 37 stepeni. Kako se trenutno odvija situacija vezana za formiranje 44. vlade Crne Gore, mandatar Milojko Spajić ima namjeru da formira vladu sa minimalnom podrškom u parlamentu. Pokušali smo da saznamo kakve su reakcije na to unutar pokreta na čijem je čelu, ali konkretan odgovor nismo dobili. Zvanično ćemo se obratiti javnosti nakon završetka pregovora i donošenja odluke od strane organa pokreta, kazala nam je poslanica pokreta Evropa Sad Anđela Jakšić-Stojanović. Isti odgovor dobili smo od Majde Gorčević, dok nam je Filip Ivanović saopštio da nema komentar. Prema saznanjima medija, sjednica poslaničkog kluba pokreta Evropa Sad biće održana u petak večer, a posebno je važno ako se zna da dio poslanika sa liste tog pokreta, prema njihovim ranijim izjavama, nije spreman da podrži vladu ako ne bude imala podršku najmanje 49 poslanika. Za sad CIVI su Ujedinjena Crna Gora i još jedan broj poslanika sa liste PES-a iskazali su namjeru da ne podrže vladu koncipiranu bez podrške najmanje 49 poslanika. Ujedinjena Crna Gora će se o formiranju vlade izjasniti večeras na sjednici predsjedništva u proširenom sastavu. Podsjećamo, na sjednici organa Bošnjačke stranke sinoć u Rožajama saopšteno je da koalicija za budućnost Crne Gore nije u igri kada je u pitanju formiranje buduće 44. vlade. Oglasio se i lider albanskog foruma Nik Đeljošaj, koji je napisao da će ta stranka biti dio nove izvršne vlasti, kao i to da će preuzeti poziciju potpredsjednika vlade za kapitalne investicije i ministra javne uprave. Dio nove vlade biće i Albanska alijansa. Politički analitičar Vladimir Pavićević ocijenio je u izjavi za Adria televiziju da je očigledna namjera mandatara Milojka Spajića da formira vladu sa minimalnom podrškom u parlamentu. On dodaje da su sada sve opcije na stolu, te da može doći do toga da se vlada uopšte ne formira. Očigledno je da je Spajić rješio da definiše prioritetne partnere u pokušaju da sastavi vladu i one koji to nijesu, smatra Pavićević. To izgleda znači da je on riješio da ide na formiranje vlade koja će imati minimalnu podršku u skupštini, znači 41, 42 poslanika, 43, i to je samo po sebi greška, imajući na umu da su dvije prethodne vlade bile ili manjinske ili potpivale na minimalnoj podršci u skupštini. Vidjeli smo da su to bile slabe vlade, kratkog daha, i ako Spajić odluči da nastavi tim putem do kraja i ukoliko i uspije da formira vladu, to će i njegova vlada će biti onda slaba vlada, lomljiva vlada, kratkog daha, i to će samo po sebi voditi, koliko ja vidim, iznevjeravanju očekivanja građana Crne Gore. Građani očekuju da će svi oni akteri čije smo izjave slušali u dijelu neophodnosti formiranja jedne snažne i stabilne vlade ostati dosljedni tom stavu, kazao je Pavićević. Dodaje da su sada sve opcije na stolu, te da može doći do toga da se vlada i ne formira. Jasno da Pajić ima podršku 41, 42, 43, ali samo pod uslovom. Tu podršku uči na 49, 54, 56, pa možda čak i do 60. Ali ako ne širi tu podršku, njemu se topi oni 41, 42 i 43, i on, koliko ipak riješio da ide na minimalnu podršku u skupštini, to bi značilo da sam dovodi projekat formiranja svoje vlade u jedan ogromni rizik. Taj rizik bi značio da na kraju možda ta vlada i ne mora da bude formirana, i to bi sa stanovišta nekih Spajićevih interesa, njegovih političkih ambicija, bilo za njega najštetnije. On kaže da će biti zanimljivo čuti finalne reakcije poslanika pokreta Evropa Sad povodom namjere Spajića da formira vladu sa minimalnom podrškom, uz rizik da se ta vlada uopšte ne formira ili ne izglasa u parlamentu. Mislim da ima u Evropi sad ljudi koji se služe političkom logikom, koji malo bolje poznaju politiku od Spajića. Spajić kao da ne poznaje politiku, kao još da nije ušao.
u tu političku oblast služeći se političkom logikom, što bi, ja mislim, bilo očekivano, nego razmišlja se on ovako kao neki amater u politici, što realno ovako i jeste. Zato i on ne treba da razumijeva sve ove poruke koje mu se upućuju, pa i ovu, kao neku kritiku ili ne znam šta je neki pritisak, ne, nego kao samo jednu želju da mu se sugeriše šta i građanima Crne Gore i njemu jeste ovako najveća korist u ovom momentu. Spajić treba da uključi u vladu stranke pobjednika od 30. avgusta 2020. godine i partije nacionalnih zajednica, te da do kraja septembra formira vladu koju bi u parlamentu moglo da podrži čak 56 poslanika. To je pitanje logike i najboljeg interesa i Spajića i građana Crne Gore, zaključuje Pavićević. U nastavku slijede ostale političke vijesti. Ministarstvo unutrašnjih poslova donijelo istovjetnu odluku kao i Upravni sud koji je ranije poništio zabranu ulaska bivšem ambasadoru Srbije Vladimiru Božoviću u Crnu Goru. Upravni sud je početkom juna usvojio žalbu Božovića i poništio rješenje Ministarstva unutrašnjih poslova kojim je Božoviću 10. novembra 2022. godine zabranjen ulazak u Crnu Goru jer je, kako su naveli, uvidom u evidencije koje vodi Uprava policije utvrđeno da postoje smetnje iz razloga nacionalne bezbjednosti. Medijima je potvrđeno da je Božoviću dostavljena odluka Ministarstva unutrašnjih poslova. Koalicija Albanska alijansa biće dio nove vlade mandatara Milojka Spajića, potvrđeno je medijima. Iz te koalicije nisu željeli da govore o detaljima dogovora sa mandatarom, ističući da će Spajić saopštiti detalje koji će resori pripasti političkim subjektima pojedinačno. Prethodno su odluku da budu dio vlade donijeli Bošnjačka stranka i Albanski forum. Ujedinjena Crna Gora na večerašnjoj sjednici predsjedništva u proširenom sastavu donijeće odluku o podršci 44. vladi, kazao je poslanik te partije Vladimir Dobričanin. Istakao je da oni već danima apeluju na širu koaliciju te da smatraju da vlada sa manjinama nije dugoročno rješenje i ne donosi Crnoj Gori stabilnost. Mi već danima apelujemo na što širu koaliciju jer smatramo da je to mnogo stabilnije i bolje za Crnu Goru, a nova vlada sa manjinama mislim da nije dugoročno rješenje niti nešto što bi Crnoj Gori donijelo stabilnost, ali večeras ćemo odlučiti na organima partije, zaključio Dobričanin. Info Plus nastavljamo ostalim vijestima koje su obilježile dan. Premijer Dritan Abazović ugostio je u svom kabinetu predsjednika sindikata Uprave policije Mladena Šuškavčevića i tom prilikom kazao da vlada ima dobru volju da pomogne u rješavanju stambenih potreba policijskih službenika. Šuškavčević se, kako je saopšteno iz vlade, zahvalio Abazoviću i ministru unutrašnjih poslova Filipu Adžiću na svemu što su zajedno uradili u cilju poboljšanja materijalnog statusa zaposlenih u policiji. Abazović je naglasio da je poboljšan materijalni status policijskih službenika jedan vid zahvalnosti za sigurnost i bezbjednost koju svi građani Crne Gore svakodnevno osjećaju. Danas možemo slobodno konstatovati da je bezbjednost u Crnoj Gori na zadovoljavajućem nivou, ocijenio je predsjednik vlade. Sve manji natalitet i sve veći broj mladih koji odlaze iz Crne Gore doveli su do toga da se udio mlade populacije u državi smanjuje, dok se udio populacije stare 65 i više godina povećava. Upozorili su iz Centra za demokratsku tranziciju. Udio populacije do 14 godina, to jest 17,9%, skoro da je izjednačen sa populacijom 65+, to jest 16,5%. Po pokazatelju prosječne starosti, Crna Gora je na pragu duboke demografske starosti i ona iznosi 39,4 godina, rekli su iz CDT-a. Iz te nevladine organizacije kazali su da je to ipak za 5 godina niže od prosjeka Evropske unije. Direktorica udruženja izdavalaca privatnog smještaja Branka Đoganović saopštila je da u privatnom smještaju, generalno gledano, nema govora o rekordima, poručujući da nikako ne bi bilo dobro da se ova sezona ponovi. Cijene su bile oko 10% veće u odnosu na prošlu godinu, gosti su počeli kasno u drugoj polovini jula, boravci su kraći, a sezonu su obilježila i otkazivanja, rekla je ona. Iznijela je i očekivanje kada su u pitanju cijene i dolasci turista u podsezoni. Izdavaoci su korigovali i do 30% cijene za naredni period, ali s obzirom na dostupnost, odnosno nedostupnost, poznate infrastrukturne nedostatke i početak obaveza turista sa tržišta kojima smo mi dostupni, ne očekujemo iznenađenja, zaključila je Đoganović.
Fond za zdravstveno osiguranje uplatio je juče 330.000 eura institutu Simo Milošević. Zvanično je potvrdio direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Vuk Kadić. Novac bi trebalo da se usmjeri za junsku platu zaposlenih u institutu. Ova zdravstvena ustanova čeka na 600.000 eura koje bi joj pozajmila Elektroprivreda Crne Gore. Međutim, ta uplata, kako je prije nekoliko dana izjavio izvršni direktor državne energetske kompanije Nikola Rovčanin, može biti realizovana tek kada država prihvati da taj novac vrati iz budžeta, odnosno kada Ministarstvo financija da garanciju. Doktorka Amra Kazazović Zadrije televiziju kazala je da se u Zavod za hitnu medicinsku pomoć i ovog ljeta masovno javljaju pacijenti sa simptomima uzrokovanim vrućinama. Poslušajte savjete kako podnijeti visoke temperature, kao i to kako se naši sugrađani rashlađuju u vrelim ljetnim danima. Iako je ljeto na izmaku, u našem gradu i dalje vladaju paklene vrućine. U Zavodu za hitnu medicinsku pomoć ovih dana posla ne fali. Pad energije uzrokovan vrućinom prijavljuju pripadnici svih starosnih dobi, a posebno hronični bolesnici. Nekako mi uvijek tu stavimo kao broj jedan kardiološke pacijente. Znači, bilo da ste u pitanju samo problem sa krvnim pritiskom, bilo da su aritmi, ali znači generalno svi kardiološki pacijenti trebali bi biti na oprezu. Onda naravno mislimo na pacijente koji imaju neki problem sa, znači, sa te plućne strane, bilo da su to obstruktivci tipa asmatičari, znači bilo da su infekcije, virusnih infekcija respiratornih i sad ima, znači nije samo taj stomačni virus, da kažem sad, problem, tako da i na to treba obratiti pažnju. Onda naravno pacijente koji imaju nešto slabi imunitet i tu prije svega mislim na onkološke pacijente koji također treba da se paze, većina njih generalno ima nešto niži pritisak, a ove vrućine i njihovo povećano znojenje može dodatno da obori pritisak i onda su ti poremećaji svijesti dosta češći kod njih. Kako bismo izbjegli malaksalost, vrtoglavicu i ostale simptome koje boravak na vrućini može izazvati, važno je pridržavati se uputstava stručnih lica. Ono što bi svakako naravno potencirali jeste da se izbjegava boravak na otvorenom ovim najtoplijim satima. Sada je taj period još i duži, kako su ovi dani postali izuzetno topli, gotovo tokom 24 časa, tako da svakako hroničnim pacijentima izbjegamo i bilo kakvu aktivnost malo veću. Naravno, obavezno je velika hidracija, to bi bilo znači bar minimum 2 litra tečnosti, što laganija ishrana i naravno u slučaju pojave bilo kakvih simptoma uvijek se mogu obratiti nama. Bitno je znači koristiti naravno zaštitni faktor, uvijek zaboravimo tu dermatološku stranu i samu činjenicu da su čak neka ozbiljna stanja, naravno uvijek mislimo i na karcinome, zapravo dosta česti i kod nas, da nije tako zanemarljiv taj broj, tako da obavezan je taj zaštitni faktor. Pitali smo naše sugrađane da li im vrućina smeta i na koji način se rashlađaju na visokim temperaturama. Pitanje glasi, kako podnosite ove paklene temperature i kako se rashlađujete? Pa podnosim normalno i prihvatam da je neko normalno da je vruće u augustu. Ko što je najveća hladnoća i zima zna biti u februaru. Kako se hladim? Pa ne razmišljam puno, popijem vode, kupam se i tako dalje. Možda neka lokalna plaža, Cijevna, Morača? Pa svakako i Cijevna i Morača, a more prevelike su gužve. Ali je Cijevna prekrasna. Neće, nisam iz Podgorice, tu sam došljak što se kaže, prekrasna Cijevna. I malo se ljudi kupa na njoj. Ne podnosim nikako, kao što vidite, što manje slojeva, što da smo tanje obučeni, ali opet posao i tako neke obaveze moramo da budemo. Dakle, prinuđena si da budeš napolje? Trenutno nisam, ali izabrala sam da idem napolje, ne znam zašto. Ali spremni smo na očare, voda i tako dalje. Definitivno treba da pijemo dosta vode, da ako možemo budemo u hladovinu, ako ne, kako moramo grejati, ali da je prevruće, jeste stvarno, je pakleno, iz ovog betona sve izlazi vrućina, tako da ne podnosim. Kaži mi, posjećuješ li možda neke gradske plaže da se rashladiš? Naravno, živim blizu Morača, tako da smo sa familijom uvijek dolje. Idemo na Cijevnu, idemo Galebska line i tako dalje. More izbjegavamo zbog gužvi i zbog, naravno, saobraćaja i tako dalje, zbog turista, ali mi lokalni uvijek provodimo vrijeme na rijekama. Vrlo teško podnosim vrućinu, nikako. Umirem, a rasklađujem se pod klimom, tuširanje klime, to je to. Imate neke obaveze pa ste na ovom ovako teškom vremenu napolju? Za posla se vraćam i čekam autobus.
Reci mi, kako se rashlađuješ tokom ovih ljetnih dana? Smeta li ti vrućina? Smeta, naravno, a rashlađujem se pod klimu i ventilator, odjednom. Voziš trotinet na skoro 40 stepeni, dakle ne smeta? Mora se nešto do banke da završim, inače ne bi. Kao rođeni Podgoričanin, mene ove vrućine uopšte ne smetaju, čak naprotiv priju mi i gode mi. A što se tiče rashlađivanja, stari Podgoričani, odnosno Titograđani su koristili dva načina. Prvi je apsolutno pivo, dok je drugi rashlađivanje u morači. Vidim da je to u zadnjih 10 godina bilo, nije bilo baš popularno, ali vidim da gradske vlasti insistiraju na rashlađivanju u morači, tako da je, ponavljam, idealno pivo i morača. A meni inače vrućine apsolutno ne smetaju. A prevruće, ali idemo da popijemo kafu, da se rashladimo, eto malo. Izdržavamo. Za vas to ne predstavlja problem? Nije problem. Kako se rashlađujete ovim danima ljetnim? Klima jedino i to je to. U Nikšiću se 25. i 26. augusta održava 14. izdanje Beden Festa, na kojem će nastupiti renomirani izvođači. Pripreme za festival ulaze u završnu fazu, kažu organizatori, i očekuju veliku posjećenost. Osim promocije dobrog zvuka, festival ima za cilj očuvanje i valorizaciju tvrđave po kojoj je Nikšić poznat, te će se 14. izdanje Beden Festa održati u njenom podnožju, na prostoru nekadašnjeg donjeg starog grada i polja suncokreta. Pripreme ulaze u završnicu, te se posljednjih dana radi na uređivanju festivalskog prostora, kažu iz organizacije. Mi smo uklonili sezonsko rastinje i trnje, oslobodili smo skulpture Šora Bulanovića za koje brojni sugrađani ne znaju da postoje u podnožju i uklesane u stijeni Nikšićanka koja će po prvi put imati tu priliku da prisustuje koncertima u podnožju tvrđave. Mi smo također u saradnji sa službom zaštite i spasavanja upravo opravili, dezinfikovali ovaj prostor. Također smo... Radimo na osposobljavanju ovih uličnih stubova, ulične rasvete, dakle stvarno jedna akcija, upravo sada smo i sa komunalnim preduzećem i sa službom za zelenilo, radimo i sa mladim ljudima, tako da se polako prilagođava prostor, sutra počnemo i pripremu u smislu postavljanja bine i to i festivalskog prostora, logistike, tako da nekakvim udruženim snagama, jedna društvena odgovornost, mi smo to nazvali ovu akciju Plato čistim na tvrđavu mislim. Muzički program Beden Festa u petak 25. avgusta otvorit će dječji hor javne ustanove Zahumlje iz Nikšića. Potom će po prvi put u tom gradu nastupiti Mostar Sevdah Reunion, kome će ovo ujedno biti jedini koncert u Crnoj Gori u 2023. godini. Kraj prve večeri rezervisan je za nastup kultnog benda Drugi način iz Zagreba. Drugo večer festivala otvorit će bend Vizant iz Nikšića. Organizatori preporučuju koncert i uživanje u glasovnim bravurama Zdenke Kovačiček, koju će pratiti bend Greenhouse Blues. Ovogodišnji Beden Fest prepoznatljivom energijom i autentičnim glasom obogatit će legendarni Dado Topić, a festival će zatvoriti bend Monah iz Niša, pobjednički sastav Bunt Rock festivala. Ne samo što je Beden Fest ove godine poklonio svoje koncerte i time dao svoj doprinos Nikšiću kao festivalskoj i kao turističkoj destinaciji, ali je svojom ponudom izvođača koje nemate priliku čuti bilo gdje drugo u citavoj Jugoslaviji, uprkos festivalskoj ekspanziji i toliko je festivala bilo tokom ovog ljeta, ali naše izvođače koje ćete čuti u ova dva dana u Nikšiću, nemate priliku čuti bilo gdje. Besplatni koncerti, različite generacije muzičara, različiti muzički pravci, od sevdaha preko džez do nešto tvrđeg zvuka, garant su da će Beden Fest i ove godine biti epicentar dobre muzike i druženja. Organizatori poručuju, kapije tvrđave su otvorene. U nastavku Infoplusa slijede vijesti iz regiona. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da nijedna neformalna večera sa neformalnim zaključcima ne može ništa da promijeni, ali može da pokaže kakvi su odnosi. Predsjednik Vučić je poručio da je dužan Njemcima jedno izvinjenje jer su od njihovih službi dobili uvjeravanja i dokaze da oni ne prikrivaju podatke u vezi sa ubistvom Olivera Ivanovića. Vučić je naveo da će danas imati sastanak sa predstavnicima Srba sa Kosova i Kancelarije za Kosovo i Metohiju, kao i da će svi na vrijeme biti obaviješteni o tome kada će Srbija podnijeti
zahtjev za održavanje sjednice bezbjednosti UN-a. Napominje da se za to bira najbolji trenutak. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić ocjenio je da Ukrajina i Grčka ne smiju da se usude da priznaju nezavisnost samoproglašenog Kosova jer bi to i njima štetilo. Dačić je objasnio da bi takva odluka Ukrajine samo mogla da joj našteti jer bi time pokazali da pitanje teritorijalnog integriteta nije svetinja, dok Grčka nije priznala Kosovo i ne smije to da uradi zbog svog naroda na Kipru. Komentarišući tvrdnje dijela međunarodne zajednice da je Kosovo drugačiji slučaj od Ukrajine, Dačić je naveo da Srbija nije saglasna s tim jer se time pokušava prikriti kolektivna krivica. Nametanje zakona ili ukidanje postojećih od strane pojedinca, koji se još uvijek nije legitimisao kao ovlašteno lice u funkciji visokog predstavnika, kod činjenice da Bosna i Hercegovina ima svoja zakonodavna tijela koja su jedina legitimna da donose i mijenjaju zakone, predstavlja urušavanje stubova jednog društva, ovo je stav Advokatske komore Republike Srpske. Dalibor Mrša, predsjednik ove institucije, istakao je da se uplitanjem takozvanog visokog predstavnika dovodi u pitanje postojanje zakonodavne vlasti kao jednog od tri stuba svake države. Slijede najvažnije vijesti sa međunarodne scene. Sjedinjene Američke Države ne podstiču i ne pomažu napade na ruskom tlu, rekao je portparol američkog State Departmenta nakon što su ruske vlasti objavile da su srušile dronove kojima je jutros Ukrajina pokušala napasti Moskvu. Moskovski aerodromi ponovo su otvoreni pošto je privremeno bio obustavljen promet jutros rano ujutru zbog pokušaja napada dronovima na glavni grad, objavilo je rusko civilno vazduhoplovstvo. Rusko ministarstvo odbrane objavilo je da je protiv Vazdušna odbrana srušila tri drona koja su pokušala izvesti napade na Moskvu. Istovremeno, ruski predsjednik Vladimir Putin ocijenio je da se Ukrajina, bacajući svoje ljude u ofanzivu, ponaša kao da to nijesu njeni građani. Ponekad gledam šta radi druga strana. Imam utisak da ljudi koje guraju naprijed u Minska polja uopšte nisu njihovi. Ponašaju se kao da uopšte nisu njihovi građani. Nevjerovatno, ali to su njihove stvari i njihovi problemi, rekao je Putin. Zamjenik predsjednika Savjeta bezbjednosti Rusije Dmitrij Medvedev kazao je da bi Ukrajina mogla da nestane kao država u svjetlu aktuelnog sukoba. Kijev će se suočiti sa sramotnim porazom na način na koji su to nekada činili gruzijski agresori. Država Ukrajina, koja je vještački stvorena na ruševinama Sovjetskog saveza, vjerovatno će nestati sa političke mape svijeta, napisao je Medvedev. Japanska vlada je najavila da će ove nedjelje početi da sprovodi plan o ispuštanju filtrirane kontaminirane vode iz havarisane nuklearne elektrane Fukushima. Uprkos uvjeravanjima japanske vlade, stručnjaka i Međunarodne agencije za atomsku energiju da plan nije štetan po ljude i životnu sredinu, najava je naišla na snažne kritike, kako iz japanske ribarske industrije, tako i iz zemalja u regionu i ekoloških organizacija, pišu svjetski mediji. Kontaminirana voda je obrađena i razblažena kako bi se uklonila većina radioaktivnih zagađivača, ali će i dalje sadržati tragove tricijuma, radioaktivnog izotopa vodonika. U požarima koji su zahvatili Havaje poginulo je najmanje 115 ljudi, a više od 1000 je nestalo, saopštio je danas Američki federalni istražni biro. U izvještaju koji je FBI objavio dvije nedjelje poslije požara koji su zahvatili ostrvo Maui, upućen je poziv rođacima koji bi mogli da olakšaju potragu za nestalima, prenose agencije. Pretpostavlja se da bi tragedija mogla biti daleko teža, pošto je vatra skoro sravnila turistički grad Lahaina, u kome je bilo 12.000 stanovnika. U javnosti se pojavilo više različitih spiskova nestalih, prije svega na profilima na mrežama policije i Crvenog krsta. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Želim vam lijep ostatak večeri.